Nakon gostujuća svoje ukupno 17 zastupne pobjede u Jablanc protiv ekipe Neretvira, komentaši Bosne Centrotrans u subotu u Dvorani Mladost dočekuju Iliđanski Igman, momčad koja se nalazi u donjim dijelu prvinstvene tabele Prvi lige federacije Grupa Jug. Nema sumnje da su Visočki Zeleni apsolutni favoriti u ovom susretu, u kojem će trener Zdenko Antović vjerovatno dati priliku nešto mlađim igračima, obzirom na renome subotnjeg protivnika. Inače, treba reći da je još samo 7 bodova potrebno rukometašima Bosne Centrotrans kako bi, eto, i teoretski osigurali povratok premijer Ligu Bosne i Hercegovine, tako da će im pobjede kod kuće biti dovoljne da ostvari svoje zatostane ciljeve. Utakmica 19. kola Prve Lige Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Jug između rukometu kluba Bosna Centrotrans i rukometu kluba Igman Iliđa igra se u subotu 8. aprila u Kulturno-sportskom centru Mladost u Visokom sa početkom u 18. sati. Derbi šampionata Prve lige federacije za nogometaše igraće se u subotu na stadionu Pirota u Travniku između trenutno bodovno poravnatih lidera prvenstva ekipe Travnika i Visočke Bosne. Žuto ljubčasti ovaj susret ulazi sa novim starim trenerom Ivom Ištukom koji je na klupi Bosne zamijenio dosadašnjeg šefa stručnog štaba Faruka Dedića koji je smijenjen zbog loših rezultata u posljednja tri kola u kojim su nogometaše Visočke Bosne zabilježili dva poraza i jedan remi uz golu razliku 2-7. Uprava Žuto Ljubčasi na čelu sa predsjednikom Nerminom Kadrićem Bucom odlučila je imenovanjem novog trenera napraviti pozitivan šok na ekipu koja nije ni blizu sjene od one iz jesenjih dijela prvenstva kada se igrala dopadljiv nogomet uz čvrstu odbranu i efikasan napad. Nema sumnje da će iskusni strateg Ivo Ištuk svojim znanjem i iskustvom donijeti nešto novo u igri i formaciji Visočke Bosne. Od igrača će se sigurno tražiti više trke i borbenosti, a to je preduslov da se ostvari povoljen rezultat. Podučku nogometašima Bosne u Travniku pružit će i članovi navijačke skupine Demoni koji najavljuju pohod na Pirotu. Kretanje rezultata na ovom susretu pratit će i treće plasirani Goški iz koji kod kuće igra sa zvijezdom, te četvrto plasirano Oraše koje dočekuje slogu. Lavovi i Labudovi se nalaze samo bod, odnosno dva za ostatko, odnosno na vezire i karioke. Susret 21. kola prve nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine, Travnik Bosna, igra se u subotu na stadionu Pirata u Travniku sa početkom u 16. sati. Komisija za sudce i suđenje Nogometnog savjeza Federacije Bosne i Hercegovine za ovaj meč odredila je šest sudaca koje će predvoditi glavni sudac Mateo Musa iz Čitluka.